أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji se okupljaju na njemu najdraže mjesto na dunjalku. To su mesdžidi, to su džamije. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio da uzvišeni gospodar daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje on uzvišeni zavoli. Pa molim Allaha da ovaj naš dolazak ovdje na njemu najdraže mjesto bude znak, ako Bog da, njegove ljubav prema nama. Gospodara molimo da nas počasti sa iskrenošću, jer je Allah u Kur'anu kazao i obećao da zaista šeitan prokleti neće moći nauditi iskrenim robovima njegovim. Gospodara molimo da nas počasti sa takvalukom, bogobojaznošću, jer je Allah obećao da će primiti dobra djela samo od onih koji su bogobojazni. I gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je mudrost darovana, jer zaista je Allah u Kur'anu obećao da onaj kome je mudrost data ima blago neizmjerno i neprocjenjivo vrijedno. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo sa našom halkom hadisa u nijetu i nastojanju da činimo dobro djelo s kojim ćemo, ako Bog da, ostvariti korist na ovom svijetu, u smislu da ćemo nešto naučiti, popraviti u svom ponašanju, primijeniti, nijet nam je i nada, ako Bog da, će nas ovo druženje sa riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu približiti Allahovom miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da će on biti naš šefađa, da će nas prepoznati kao istinske sljedbenike svoje. Prije nego što uđemo u hadis i temu koju smo večeras pripremili, ja ću vas opet zamoliti, braćo i sestre, s obzirom da nas je, hvala Allahu, večeras malo više, imamo dovoljno prostora, momci, nismo iskoristili sa ovaj kapacitet, molim vas, pričite, slobodno pričite, a i ostali momci, ako možete da se tu malo ne miješate sa tim djevojkama, pričite naprijed, neka djevojke budu tu u ovim safovima, iza njima će biti komotnije. Ja vas podsjećam, evo, znate, dolazi ovi zimski mjeseci, svakako napomena od sljedeće sedmice, halka iza jacija, ako Bog da, tako da i to znate. Odmah da kažem, i uvijek nam je nekako u zimskim mjesecima, hvala Allahu, toplom tabačkom mešćidu, uvijek nam bude lijepo i bude naguža, ali vas podsjećam na one ajete u kojem Allah uzvišeni kaže: o vi koji vjerujete, kad vam se kaže napravite mjesta, napravite mjesta. U nekom skupu, u druženju, u džami, kaže vama će Allah napraviti mjesta. To je ono što nam je, kad ima dovoljno mjesta u našim srcima, bit će i mjesta u našim džamijama, u našim saforma. Braćo i sestre, mladići, djevojke, evo večeras je halka hadisa, nastavljamo za Allahu pomoć da se družimo sa hadisima iz zbirke Sahih imama Buharije. Odlučio sam za večeras jedan mali izuzetak da napravim, pa sam preskočio nekoliko hiljada hadisa, pa sam došao do jednog hadisa koji se spominje u samom kraju ove zbirke velikog Sahiha, naravno potaknut aktuelnom situacijom u umetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer ne bi imalo smisla da mi ovdje govorimo o razumijevanju sunneta, razumijevanju vjere, i da na neki način učimo sebe da živimo po sunnetu poslanika alejhi salatu ve selama, da onda ne damo u fokus, makar kroz jednu halku hadisa, kroz naše jedno druženje ovdje, svim ovim nemilim događajima i genocidu, možemo slobodno kazati, koji se dešava u Palestini, u Gazi, našoj braći i sestrama koji odvažno brane svoju zemlju, koji se bore za svetu zemlju, za Mesdžidul Aksa, jedno od tri sveta mjesta u našoj vjeri. I volio bih odmah na početku, braćo i sestre, prije nego što je hadis pročitam, jednu stvar da kažem. Dakle, molim vas, naravno narativa mnogo ima, ali mi učimo prije svega Kur'an i Kerim i družimo se sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, nemojte da nas neko ubjeđuje i nemojte da nas neko zamajava da jedna od ključnih odrednica ljudi koji su zulumčari, kojima je dunjaluk najveća briga i koji su oni koji žele da vladaju svijetom, nemojte da nas neko ubjeđuje da takvim ljudima i takvim sistemima
ne smeta to što ima 1,5 do 2 milijarde muslimana, ljudi koji svjedoče la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Dakle, nemojte da neko vam kaže sada to su neka politička pitanja. Ovo je prije svega vjersko pitanje, braće i sestre. Dakle, borba za Aksa, borba za svetu zemlju, za mjesto gdje su poslanici bili, borba za ono što je poslanik alejhi salatu vesselam stavio u rang sa Mekom i Medinom, a to je naravno Mesdžidul Aksa i sve ono što podrazumijeva svetost tog mjesta, jer nemojte zaboraviti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo i sestre, sa tog mjesta, dakle, učinio Isra i Mi'raj. To u Kur'anu, braćo, Allah govori. Nisu to neke priče koje neko rekao, kazao. Allah, dragi, u Kur'anu, suri Isra, opisuje hal i stanje ummeta koje će se desiti pred ahiri zeman i stvari koje su se desile. Mi očekujemo mnoge stvari. Nekima smo svjedočili, nekima nismo. Neki prođu pored nas da nismo ni svjesni bili da o tome govori naša plemenita knjiga. Ali, braćo i sestre, Isra je putovanje poslanika alejhi selama od Mekke do Jerusalema, do Mesdžidul Aksa. A onda mi rađe njegovo uzdizanje iz Kudsa do viših nebeskih sfera. To smo još u Mektebu naučili. I naravno da naša srca su vezana duboko za sve ovo što se dešava, isto kao kad bi nam neko u Kabu dirnuo, kad bi neko dirnuo mezar poslanika Muhammeda alejselama. I zato sam hadis koji sam odabrao govori upravo o tom osjećaju empatije, i to mi je važno, braćo i sestre, hoću da razmišljamo zajedno o tom, jer ako nas neko ubijedi da neke vjerske vrijednosti i svetinje mi treba da stavimo iza leđa i da prepustimo da je to neki politički sukob koji se nas ne tiče tamo, braćo i sestre, mi smo na pragu da nam vjeru neko našo uguši. Da iman izađe iz grudi naših. Pa Allah u Kur'anu govori, subhanallah, skoro na svakoj drugoj, trećoj, petoj stranici o Benu Israilu. Stalo govori o spletkama, o zulumu i o stvarima koje su se dešavale. Ne samo prema civilima, nedužnim ljudima. Spremni su poslanike bili da ubijaju, subhanallah. I Allah, dragi, nas samo iznova podsjeti kroz ovakva iskušenja i musibete. Allahovi robovi, čitajte Kur'an i Kerim. Pa gledajte što Allah govori. Razmišljajte zašto živite. Koji je smisao vašeg dunjalka? Jel samo hedonizam? Jel samo uživanje? Jel samo da vam je lijepo? I da nikakav viši i veći cilj od toga nemate? I onda nas Allah podsjeti kroz ovakvo teško iskušenje, kroz ovako veliki musibet kojeg danas gledamo, a i to opet s druge strane Allahova milost, pa imaju i društvene mreže, ima internet, pa u medijskom ratu može se donekle i vidjeti neka istina, koliko god da ima onih koji žele da prikriju istinu i tako dalje, pa nas Allah kroz to podsjeti i mi kažem, gospodaru moj, nemoj da mi dunjalu bude najveća briga. Allahu dragi, smiluj se meni i mojoj braći i sestrama. Pa zar je moguće kad gledaš te slike tamo, a da ne pomisliš samo na svoje dijete, ako te Allah je vladom počastio, pa da ne proučiš dovu za svu djecu ummeta i za svoju djecu, i da onda kažeš, gospodar, pomozi me da ih odgojim kao čestitu i časnu, dostojanstvenu djecu i ljude sutra. Dakle, braćo i sestre, poenta je da razumijemo ovo se tiče nas i tekako. Izuzetno je važno da ne budemo pasivni. Naravno, mi ne možemo puno promijeniti kada kažemo u tehničkom smislu. Ali zamislite da umet islama ne zanima Palestina i Kuc. Zamislite kako bi nam tek onda stanje bilo. A dušmani naši to želi. Da učine da su muslimani potpuno eutanazirani. Donekle se to i nama u našem društvu desilo, braćo i sestre. Nije nekada mogla djevojka svakakva da prođe čaršijom. Danas može da prođe. Nije nekada mogao mladić i dječak neki da psuje javno Boga i gospodara. Danas može to da radi. Nekad nije bilo ni pomisli da se mogu muškarci sa muškarcima i žene sa ženama držati za ruku i kroz šeher proći. Danas mogu, braćo i sestre. Postanemo, eutanaziramo svoju duhovnost. Izgubimo osjećaj, oguglamo, kako mi kolokvijalno kažemo. I onda Allah, dragi, dadne takav musibet, takvo iskušenje, da kad svojim očima gledaš, kao da vidiš Allahov riječ i Allahov govor. I onda kažeš, gospodaru, ti si istina, ti si iznad svega. Zar sam mogao da pomislim da mi dunjalk postane najveći cilj i da mi u životu zaštitnici i uzori budu ljudi kojima je dunjalk najveća briga? I zato, braćo i sestre, ovo pitanje je važno pitanje za sve nas, bitno pitanje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je iz Kudsa otišao u Mi'raj, više nebeske sfere, i klanjao je tu svim poslanicima namaz. Predvodio je u namazu. Mislite da je slučajno to, braćo i sestre? Šta je poenta? Pa poenta je u tome.
To je Allahov zakon, mi to kroz Kur'an znamo. Benu Israil, taj semitski narod, a interesantno, i Arapi su semitski narod. Gledajte, kad se kaže antisemitizam, misli se da je usmjereno protiv Jevreja. Niko ne kaže da je protiv Arapa usmjereno, a semitski narodi su i Arapi i Jevreji. Iz istog su, što mi kažemo, korijena od Sema, sina Nuha, alejhi selam. A to je moć medija. To je snaga narativa. To je ono što ljudi imaju kada su posvećeni, kada aktivno radi. A onda nas gospodar kroz iskušenja podsjeti da smo možda mi malo neke stvari u svom odnosu prema uzrocima zanemarili. I o tome želimo također da govorimo. I gledajte, braću i sese, dakle, Benu Israil, taj narod je mnogo poslanika dobio. Arapa među poslanicima je bilo vrlo malo. Od onih 25 nabranih, 4 su poslanika Arapi bili. Pečat svih poslanika je ko? Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Očekivali su ga Benu Israil tada, poslanika. Znali su, najavljen je bio u ranijim objavama. I očekivali su ga, ali nisu znali iz kojeg će naroda biti. Kad je došao da je od Arapa iz oholosti, osionosti, gordosti, te nevjerovatne jedne opterećenosti stvarima koje nisu suštinski bitne. Naroda mora čuvati svoj identitet. Postoje vrijednosti koje su veće od toga kako se zovemo i kojem narodu pripadamo. Vrijednosti ljudskosti prije svega. Nas naša vjera tome uči. Kada su vidjeli da nije bio iz njihovog naroda, tada su mu okrenuli leđa, počeli spletke da mu prave, da ga izdaju i tako dalje. I od tog trenutka, pogotovo braćo i sestre, počinje odnos koji je negativan. U mnogome, naravno, imač uvijek, Allah u Kur'anu, to je veličina Kur'ana, kaže, lej su se va, a, nisu svi isti. Nisu svi isti. Dakle, ne možeš kazati, ima mnogo čestitih normalnih ljudi koji nisu opterećeni mržnjom i pakošću prema drugom i drugačijem. I tom narodu pripadaju. Mi to svjedočimo. Ima takvi ljudi sa nama u gradu živi. Dakle, mi nećemo biti nepravedni. Allah govori, nisu svi isti. Ali braćo i sestre, gospodar svih svjetova na sve sa mudrošću svojom daje. Od tog trenutka, poslanik alejhi salatu vesselam, kada kao Arap dobiva poslanstvo i prenosi ljudima misiju Islama i do sudnjeg dana Kur'an i Kerim prenosi preko Meleka Džibrila i Muhammed alejhi salatu vesselama, on klanja u aksi svim poslanicima. Zašto? Da bi nas naučio. Poslanstvo je na neki način uzeto od Benu Israila, odnosno završeno je sa onim koga Allah izabrao svojim miljenikom. I ostaće tako do sudnjeg dana. To je Allah, dragi, tako dao. Mi nismo Arapi, ali mi se ponosimo poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. To je iskušenje ovoga umeta, gospodar dao. I sva borba je oko toga. A znate šta je, braćo i sestre, poenta, koja je među najvažnijim poentama? Pa znaju to i ovi koji čine danas zločine nad nedužnom djecom i ženama u Palestini, u Gazi. Znaju cionisti također. Znaju, braćo i sestre, da je istina Muhammed alejhi salatu vesselam. Znaju da je istina da će doći vrijeme koje je najavljeno vjerodostojnim predajama. Kada će drveće govoriti, kamenje govoriti, evo ga, o musliman. Ovo je taj koji ti zulum čini, imaš pravo na njega. Znaju to oni. Kaže, osim drveta garkad, kako se spominje u vjerodostojnim predajama. I znate kako znamo da znaju? Na milione su ti stabala zasijali po čitavoj svetoj zemlji. Da bi tobože čuvali sutra kada dođe dan kad se Allah obećanje ispuni. I zamislite, dušman tvoj vjeruje u ono što je preko tvog poslanika došlo, a ti i ja sumnju imamo u poslanika svoga. U knjigu svoju subhanu. Nebitno je, kaže tu. Imamo mi svojih problema, naravno da imamo. Ali ovo je, Allah nam daje kao paradigmu da mi svoje probleme rešavamo. Da mi svoje izazove prevazilazimo. Jer uvijek je koncept i princip isti. Sve su drugo nijanse. I zato, braćo i sestre, važno je da o ovom pitanju govorimo koliko možemo na način koji je adekvatan, naravno ovdje, Bez da želimo bilo kakav nered da pravimo u svojoj duši, bilo kakvu mržnju prema nekome, nego želimo da kroz ovo iskušenje Allah dadne teško iskušenje najboljim ljudima. Pa poslanici su najveća iskušenja imali. Zato jedan od citata koji se ovih dana posebno ponavljao, nešto o čemu razmišljam, subhanallah, braćo i sestre, mi govorimo okupirana Palestina, okupirana Gaza, okupirana zapadna obala, mi govorimo dakle okupirana, a u biti ispadne da je okupiran čitav takozvani muslimanski svijet, osim tog dijela zemlje. Tako dođi.
Jer jedini mogu dušmani koji dunjalkom vlada da stanu na crtu i da kažu ne može tako. Naravno, sad ima iza toga svega političkih relacija, ima i grešaka, pogrešaka, frakcija. To su sada teme za analitičari. Ja govorim ovdje sa teološke strane. Braćo i sestre, ne može jednog vjernika da ne dotiče pitanje Palestine. Ne može ti biti sve jedno. Pogotovo kad vidiš da nedužna nevina djeca se ubijaju tamo. I zato nam je važno da kroz ovo iskušenje, kroz ovaj musibet, mi učimo, sazrivamo da rastemo. I hadis kojeg sam odlučio sama da podijelim je iz zbirke imama Buharije, 6011. hadis. Preskočio sam, ali u tom je kontekstu, jer sam primijetio, braćo i sestre, ovo naravno čestiti naši insani, braća i sestre, džematlije, džematlijke, imaju taj hal, imaju taj osjećaj, mnogo više nego nekada i mi koji možda moramo ljudima da govorimo, tako dalje. To mi je drago, Allah dragi, zbog čestitih među nama, pod navodnicima, običnih ljudi, čuva čitav jedan narod. Ali, braćo i sestre, ne smijemo da eutanaziramo svoje duhovne osjećaje prema našoj vjeri, prema našoj domovini, prema kucu kao jedna od tri sveta mjesta u islamu. Zato ovaj hadis, vidjet ćete o čemu govori, poznati hadis, i hoću da ga stavimo u svoj fokus prije nego što ga pročitamo, da proučimo dovu ili fatihu pred uši imama Buhariću, hadijsku zbirku čitavni dalila ta'ala al-fatiha. Hadis glasi ovako: Hadethena Ebu Nuaym, hadethena Zekerija u An Amirin, kale, samijatuhu jekulu, samijatu Nu'man ibn Beširin jekul. Pričao nam je Ebu Nuaym, njemu Zekerija. A ovome Amir da je čuo od Nu'mana ibn Bešira, a on od Allaha poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao, kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tara al mu'minine fi terahumihim, wa tawadihim, wa ta'atufihim, kemethalil jesedi. Subhanallah. Kaže, vjernike ćeš vidjeti. Ovo nam je, braćo i sestre, test, ispit, meni i tebi, svima nama zajedno. Kaže, vjernike ćeš vidjeti u njihovoj međusobnoj samilosti, ljubavi, saosjećanju, empatiji, kako god hoćete. Vidjet ćeš i kao da su jedno tijelo, kao da su jedno tijelo. I da šteka aduen te da'a lehu sa'iru džesedihi bis seheri wal humma. Kad oboli jedan njegov organ, cijelo tijelo obuzme nesanica i groznica. Hadis bilježi imam Buharija, braćo i sestre. Kad pogledamo stanje umetu poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, vidimo, nažalost, kao umet općenito, i ne isključujem tu nikoga, ni sebe, a vi sebe odgovorite. Kao umet smo, braćo i sestre, u jednom stanju nesanice, u jednom stanju duboke nesvijesti, i to je nešto što moramo da mijenjamo, prije svega da krenemo od sebe. Preko 20 arapskih zemalja, muslimanskih zemalja, dakle u okruženju Palestini, manje više svi ste pratili, vidjeli ste one grafikone i tako dalje. Preko 20 je zemalja gdje su muslimani, većina su manala. Za ovih 20 dana, vraćaju i sestre, nijednu deku nisu mogli da dogaze dobace. Flašu vode nisu mogli da unesu. Hljeba nisu mogli da im prenesu. Naravno, obični ljudi, Allahu im emerom uspiju to, ali sistemski nije bilo toga. Zato što su fotelje i zato što su interesi prolazni puno preći nego nešto što je uzvišeni veličanstveni cilj. I zato, braćo i sestre, moramo da budemo svjesni da kada nam dunjaluk postane najveća briga, kada je to najveća briga u životu, tada je insan spreman da pogazi svoju ljudskost, a što je još gore za vjernika, spreman je svoju vjeru da stavi na drugo, na treće, na zadnje mjesto. Nevjerovatno je to, braćo i sestre. Nevjerovatno je to. Kad razmišljate, subhanallah, gledam često ovu Al Jazeeru na arapskom jeziku, tu su možda relevantne informacije i najobjektivniji mediji generalno i teške slike, naravno. Slušam jednog doktora i kaže, subhanallah, gledajte, braćo i sestre, mislim, ovo sad govorim, Allah nam daje u životima nekad veliko iskušenje da bi se iz toga velika blagodat izrodila. To hoću da vidimo iz ovoga genocida, iz ove agresije. Ne da kukamo i da plačemo, nego da se budimo iz ovoga sna. Nego da kažemo, moram promijeniti nešto u svome životu. Mogu li raditi sam nešto? Pa mogu, ali možemo zajedno još više možemo. I kaže taj doktor, subhanallah, govori, kaže, mi odavde nigdje ne idemo. Mi smo na svojoj zemlji,
u svojoj vjeri, na svetoj zemlji. I nama je Allah obećao džennet, mi izgubiti ništa ne možemo. Zamislite snagu u srcima tih ljudi. Kad gledate dušmane koji su i napali, kad gledate dušmane, na prvu imaju snagu, imaju logistiku, imaju oružje. Dakle, snaga je to. Neuporedivo su jači i snažniji i brojniji od ovih dole muslimana koji nisu, nažalost, opremljeni. I o tome ćemo govoriti kasnije. Ali Allah u Kur'anu opisuje hal tih ljudi koji se udruže na zlu. Kaže, tahsebuhum džamijan wa kulubuhum šeta. Kaže, ti misliš oni su zajedno, oni su jaki, ali su srca njihova podijeljena. Imate snimaka tamo kada se nađu oni neki vojnici ove zločinačke vojske, tamo plaču gore nego na djeca. Onaj dječak dostojanstveno stoji, subhanallah. I šehadet izgovara. A onaj kada vidi da mu je život ugrožen, manji od makovog zrna. I na koju stranu insan da se svrsta? Naravno, nije dovoljno samo emocije, nije dovoljno samo dova i lijepa riječ. Poenta je da nas ovo iskušenje probudi i sna da aktivno radimo. I zato mi je, braću i sestre, kroz ovaj hadis bilo bitno prije svega da se preispitamo. Na prvom je mjestu. Koliko ja osjećam bol i patnju svoga naroda, koliko ja osjećam bol i patnju svoga brata i sestre iz umeta islama, ubijedio nas je neko, braćo i sestre, da mi nismo, da nam nisu, da nam islamski identitet negdje na drugom, na petom, na desetom mjestu. I počeli smo da se opet kao nekad vežemo više po nekim stvarima koje nisu naš, dio našeg identiteta. Naravno da ćemo mi sa svim ljudima komunicirati. Nikome ne želimo zlo. Ni ovima, ni onima. Ali ne može mi preći bit od mog brata Isafa ovdje u domovini i od mog brata iz ummeta. Ne može mi preći biti neko ko ne pripada mome identitetu i umjetu islamu. Mi ponizno stojimo kao da nam od njih dunjalku ovisimo. Kao da ćemo pred njima račun polagati, subhanallah. I Allah sve ovo daje, ponavljam opet, da bismo mi shvatili da moramo prioritete poredati. Nemojte mi zamjeriti što ću ovo kazati sada. Ali dok sam razmišljao o snazi tih mladića i djevojaka, muškaraca i žena, tih heroja dolje u Palestini, u Gazi, i kažu, nećemo odavde ići. Vidjeli ste onaj video kada doktori onu neku pjesmu tamo pjevuše lagano kako bi svoj duh ojačali. Kako bi osokolili, bodrili one koji su bolesni. To je snaga ljudi koji su duhovno jaki, psihički jaki, mentalno jaki. Ja gledam to, subhanallah, kaže, odavde nigdje ne idemo. Čuju se granate i rakete u pozadini. A u isto vrijeme naša omladina se šali sa anegdotama, vicajima na način, ako zarati ovdje, ja ću prvi biti na liniji Sarajevo, Evropa negdje. Jarabi. Zar je to naše stanje, naš hal? Pa naravno da nije svako podjednako ni dostojan velikog iskušenja, da nas Allah sačuva iskušenja. Ali braćo i sestre, sve što sam pratio medija, što sam pratio izjava, pored teških scena, pored srceparajućih scena, svi ste vidjeli i promovšemo to koliko možemo da ne bi ugušili medijski tu istinu koja se dešava tamo. Braćo i sestre, ti su ljudi, bez obzira na sve to, najveći pobjednici. To su najponosniji ljudi na dunjalku. Pa samo postavi pitanje sebe, ja sebi postavim. Pa koliko bi mi žrtve bili spremni da podnesemo? Allah, nisam siguran za sebe. Ti sebi kaži. I zato vas molim, mladići i devojke, evo, hoću da sad ti zaokružim, da razmišljam o tome. Dakle, Allah nam dadne iskušenje. S vremena na vrijeme. Ne ulazim u političku relaciju, ne ulazim u logističku relaciju. Je li to organizirao ovaj ili ona? Je li im pušteno bilo da ovi napadu da bi ovaj mogao sebe da brani, da vrati svoju popularnost? Tako da. Dakle, sad milion je tu pitanja. Ne ulazim u te analize, nisam kompetentan za to. Govori sa strane vjere. Allah u Kur'anu o tome govori stalno. Jedan primjer iz Kur'ana Kerima. Mi smo ovih dana često citirali, znate koliko puta je malobrojna vojska pobjedila mnogobrojnu vojsku. Znate li kontekst te priče kur'anske, braćo i sestre? I to hoću s vama da podijelim, da razmišljam o tome. Ne da dođemo ovdje dovo da proučim i da opet odemo razmišljati hoće li moj tim pobijediti ili neće. Imam li dovoljno dobar signal ili nema? Jesam li kupio bolji telefon ili mi je slabiji telefon? Mislim, to su stvari koje treba da imaš, ali nije najveća briga to. To je priča, braćo i sestre, o Talutu i Džalutu u Kur'anu Kerimu. Dakle, kur'ansko ukazivanje u suri Bekare mnogo poruka nosi, naravno. I to hoću da razmišljamo zajedno. Kada Allah u Kur'anu kaže Elem tara ilal mele min bani Israila min badi Musa. Kaže, bila je skupina nekih glavešina iz tog naroda.
Bila je skupina iz tog naroda koja je nakon Musa alejselama, dakle, vrijeme nakon Musa alejselatu selama, kazala svome poslaniku, ne govori se koji je poslanik. Kaže, iba'ath lena melika nuqatil fi sabilillah. Kaže, daj, nek nam pošalji nam vladara. Nek nam Bog pošalje vladara da se borimo na Božijem putu. Pita je poslanik, kaže, ako jeste sigurni, jeste li spremni, ako vam Allah dragi pošalje vladara, da ćete se boriti na pravom putu? Kaže, što se kaže, ne bismo borili na pravom putu. Što se kaže, ne bismo mi borili. Falamma kutiba alayhimul qital tawallaw illa qalilan minhum. Pa im Allah poslao vladara i Allah im naredio borbu i kaže većina osim malog broja, vidite Allah uvijek izuzima one koji imaju čestiti su nekom narodu. Govorimo o većinskom stanju. Kaže pa su se kaže odrekli, odmakli od borbe većina osim malog dijela tih pripadnika tog naroda. Braćo i sestre. Prva osobina. Allah je postavio u Kur'anu zakone do sudnjeg dana. Dakle, to zove sunenu nasr. Zakonitosti za pobjedu neku. I o tome se govori u Kur'anu. Ali mi moramo da čitamo, da razmišljamo. Prvi element i prvi preduslov za pobjedu jeste, braćo i sestre, iman u Allaha, gospodara nebesa i zemlje. To je prvi element. Govorimo nama muslimanima, hoćemo da budemo muslimani. Ako hoćemo da zadobijemo Allahu milost. Ako hoćemo robu koja je najvrednija roba, Allahovo zadovoljstvo i džennet. Ako hoćemo vječnu nagradu, ako nećemo, uzmite, kaže gospodar, dunjalk, dobit ćete dunjalk. Ali nemojte pitati kad dođete pred gospodara zašto niste dobili nešto više od toga. Dakle, izbor je naš. Ako hoćemo da živimo vrijednosti vjeri po Allahovoj objavi, slijedeći sve poslanike i pečata Muhammeda alejhi salatu vesselama, prvi preduslov pobjede, braćo i sestre, jeste iman u gospodara svih svjetova. Kažu ovi Jevreji, kaže, daj nam pošalji vladara, mi hoćemo da se borimo. Kaže, jeste li sigurni? Kaže, jesmo, što ne bismo se borili. Allah im daje vladara, naređuje borbu, kažu, mi nećemo sada. Nema kalkulisanja sa vjerom, braćo i sestre. Nema sa vjerom kalkulisanja. Ko Allah naredio namaz, klanja se namaz. Ako Allah zabranio haram, ostavljaš haram. Jel ti teško? Teško je. Kako ćeš ga ostaviti? Boriš se sa sobom i Allaha moliš da ostaviš tu. Ideš u dobro društvo, plaćeš zbog grijeha koji si uradio, pa te Allah počasti i ostaviš taj grijeh. Ali ne možeš to minimizirati, govoriti šta fali, svi to radi. Prvi element, braćo i sestre, ima. I da kažeš sebi, ovo je farz, ovo je haram. Farzove radim koliko, dakle radim sve farzove, od onoga što je pohvalno radim koliko mogu. Ovo je haram. Od harama radi to i to, molim te Allah, pomozi mi ovaj haram da ostavim. To je početak priče, duhovno očišćenje, braćo i sestre. Kad Allah naredi nešto, nema kalkulisanja sa tim više. Ovo je samo primjer iz Kur'ana Kerima. Oni tražili vladara, Allah im dao vladara, hoće da se bore, kad su dobili priliku, nećemo. Sa vjerom se ne kalkuliše, braćo i sestre. To je prvi savjet, prvi preduslov pobjedi. Dakle, naravno, moglo bi se ovom nadugo i naširoko govoriti, ali ima vjerovanju gospodara svih svjetova. Nakon toga, gospodar svih svjetova daje im za vladara čovjeka koji dobije ime Talut. Talut, dakle, Talut je pravedan vladar koji ga Allah poslao tom narodu, u tom vremenu. I šta kažu ovi kada su dobili tog vladara? Kažu, enna je kunu lehul mulku alejna. وَنَحْنُ يَحَقُّ بِالْمُلْكِ وَلَمْ يُؤْتَ سَعَةً مِنَ الْمَالِ. Znate šta kažu u tom trenutku? Pa kaže, otkud baš on da bude vladar? Zar nije neko drugi mogao da bude? Mi imamo, kaže, više novca nego što on ima novca. Kaže, njima ovaj poslanik, Allah njega odredio, dao mu je znanje, dao mu je snagu. Allah odredba je tu. Drugi preduslov pobjede, braćo i sestre. Dakle, nema pobjede u tom stanju. Drugi preduslov da bi pobjeda bila da se ujedine srca jednog muslimanskog naroda. Da se srca umeta ujedine. Ma nema pobjede ako smo mi posvađani. Neće Allah dat, braćo. Ma neće nas gospodar pomoć. Pa mi ćemo ko bošnjaci lutat ovako još 100 godina ako se jedni drugima ne okrenemo. Nemoguće. Neće gospodar dat, braćo i sestre. Ubijedi nas šeitan nekim slikama da je preči dušmani nego brat. I mi se okrenemo jedni od drugih i onda kad vidimo da sa dušmanom ne možemo, nećemo ni sa bratom da pričamo. Molim vas, braćo i sestre, ovo je nadstranačko pitanje. Nemojte da vas neko u te igre uvuče. Voljeti brata muslimana, sestru muslimanku je farz, subhanallah.
Poselance sa insanom. Kažu učenjaci, ako ti neko selam nazove, ti ne odgovoriš na to, imaš grijeh. Nazvati selam je sunnet. Odgovoriti na selam je vađiv. Mi danas imamo situaciju da mi ovdje Bošnjaci jedni s drugima ne pričamo. Jesmo tobože pokvareni kao narod. Jesmo lopovi, korumpirani, pokvareni. A onda kad dođeš u priliku da vodiš procese, vidiš da nije poenta toga. Jer nije jednostavno, naravno, voditi procese. I tebe može neko optužiti sutra, koliko god da si čist. Poenta je naših srca, braćo i sestre. Generacijski nam je zadatak, molim vas, mladići djevojke. Iznad stranaka, iznad mezheba. Da se volim Allaha, radimola. Kad dođe u izbor da budem s tobom, sa tobom sam u safu, imamo iste vrijednosti vjere. Možda se u nekim stvarima ne slažemo. Ili da budem sa onim koji me ne želi ovdje. Kako ja da budem bliži onome koji me ne želi ovdje? Nema opravdanja, nema argumenta. Ni jednima ni drugima. Molim vas, braću i sestre. Naravno, iza svega toga opet stoji neki lični interesi. Opet stoji tu stolce i fotelje i neki lični interesi. A zato na prvom mjestu ide iman. Vjerovanju Allaha. Kad je to iskreno, vjerujte, ovo drugo će doći ako obavdu za Allahu pomoć. Dakle, drugi preduslov pobjede jednog muslimanskog naroda jeste da oni ne budu podijeljeni, da ne budu pocijepani, fragmentirani, da ne budu udaljeni jedni od drugih. Vi znate da je nas veliko iskušenje ovdje homogeniziralo. Veliko iskušenje, zabranili nam vjeru, zabranili nam državu, htjeli da nam uzmu, onda smo se mi homogenizirali i tad smo zajedno bili, kad je do dunjalka došlo, kad se dunjalko otvorio, ljudi su se okrenili jedni od drugih. I onda opet čekamo veliko iskušenje da kažemo moramo jedni s drugima. I uvijek tako, dok lekciju ne naučimo. A bolje je doći do visokog stepena s trudom i radom, nego iskušenjima i musibetima, ne daj Bože. I onda dalje, braću i sestre, kroz ovo kuransko kazivanje, dakle, oni su počeli prigovarati. Zašto Talu da bude vođa, zašto onda bude vojskovođa i tako dalje. Dakle, podijelili su se, nisu bili jedinstveni, nema tu pobjede. Kaže gospodar, felema fesale talutu bil džunudi. Sada Talut je postao vladar, njegov narod je podijeljen, nije jak, ali ima grupa čestitih insana koji su tu, koji nose emanet vjere kako treba. Kao što i danas ima, kod nas u Bosni i Hercegovini, uvijek ima čestitih insana. Pa vi ste, hvala Allahu, najbolji dio našeg društva. Pa vi ste došli jer klanjate namaz, da slušate Allahu i poslaniku. Mogli ste da sjedite tamo na šiši i da ogovarate ljude. I da dangubite, vi ste došli ovdje. I nemojte da nas ubijedi neko da nema dobra u našem narodu. Zbog omladne kao što ste vi, ima dobro u našem narodu. I nikad na svoj narod ne dajte. Nemojte da nas neko ubijedi u to da smo najgori, da smo najpokvareniji, da smo najkorumpiraniji. Nećeš mu to ubijediti. U mom narodu ima slabosti, ima slabosti. Ali ja volim svoj narod. Ja poštujem svoj narod. Jer ako se mi, braćo, ne budemo poštovali, ako mi pristanemo na viceve o sebi, onda nas neće poštovati ni dušmani naši i oni će se sa nama ismijavati. I odatle promjena polazi, molim vas, braćo i sestre. Treći element. Dolazi Talut do rijeke. I kaže on sada, ovo je važno, dolazi, kaže, Allah će vas iskušati sa ovom rijekom. Femen šeribe minhu felejse minni. Ko bude pio iz ove rijeke, dakle, vladar, komandant kaže, ko bude pio iz ove rijeke, nije moj. Wa men lem yat'amhu fa innahu minni, illa man igtarafa ghurfatan biyadi. Ko uzme malo samo iz svoje šake, može to da prođe. I kaže, većina ih je pila, nisu poslušali svoga vladara, svog pretpostavljenog. Subhan. Braćo i sestre, treći element jeste da pravimo sistem zasnovan na zajedničkim vrijednostima. Ako smo se dogovorili da ćemo pit, onda ćemo pit. Ako smo se dogovorili da nećemo pit, nećemo pit. Ako mi ovdje se dogovorimo, a šta u najširem smislu znači? Ako se dogovorimo da ćemo odgajati generaciju djece koja su čestita, dostojanstvena, koja su uspješna, pametna, obrazovana, hajmo svi to da radimo. A ako se dogovorimo svi da ćemo lagati, potkupljivati, krasti, onda hajmo svi to da radimo. Ali mi biramo svoje vrijednosti. Mi biramo koji sistem pravimo. I od nas to polazi, braćo i sestre. Treći preduslov pobjede jeste organizacija u dobru. Dogovor u vrijednostima. To, braćo i sestre, mi moramo da naučimo. To od nas polazi. To je naš emanet, naš zadatak. I zato vas molim ovdje, gradimo svi sistem. Pojedinac može uraditi sjajne stvari, ali samo i sistem može očuvati. Koliko god možemo. Znate, mi dođemo, mi ćemo bojkotovati neki proizvod. U redu je to sve. A zar ne bi još pametnije i bolje bilo, hajmo mi svoj proizvod da napravimo. Tu je snaga.
Mi ćemo kazati, mi nemamo oružja, ali imamo vjeru u gospodara. U redu je to. Ali Allah kaže, pripremite protiv njih šta možete. I onda se sjeti, subhanla, onih čeličnih srca iz 92. 95. od one vodovodne cijevi, on zolju napravi, subhanla. Rukama svojim napravi pušku, subhanla. Kakvu takvu? A braćo i sestre, pojente, želim dati doprinos. Neću da sam parazit u svome društvu. Nek me po dobru prepoznaju. I zamislite da svi to radimo tako. Da dobro zovemo zlo da odraćamo. Treća, dakle, element je pravljenje sistema. Neće nas Allah pomoći ako mi ne uradimo što je do nas. Ako mi ne budemo slušali jedni drugi. Ako se ne budemo dogovarali u dobru. To je primjer. I nakon toga, kaže gospodar svih svjetova u Kur'anu Kerimu za ovaj primjer. Sada, kad je došao ovdje, Talut i dolazi i kaže, i ovdje je suština. Kažu sada ovi, قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله, kaže ovi govori, kaže nećemo moći pobijediti sada Džaluta. Džalut je njihov neprijatelj. Talut je pravedan. Džalut je nepravedan. Kažu ovi koji su uz Taluta, ne možemo mi njega pobijediti. Uvijek dođe slabosti među muslimane. Među česti Allahu robovi, šejtan ubaci, prirodno je to, insan si, imaš emocije. I gledat, قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله, pa rekoše oni koji su znali da će se sa Allahom sresti. Koliko puta su malobrojne skupile pobijedile mnogo, malobrojne skupine pobijedile mnogo veće skupine. Ubjeđenju Allaha Đelešanu. I kaže, kada su došli, volema berzul džalute već nudihi, kalu rabbena efriga alejna sabra. Kad su sve ovo uradili, braćo i sestre, i došli su do te vojske s kojom su se borili. Talut kao pravedan vladar, džalut kao nepravedan vladar. I četvrta stvar, dova i oslonac na Allaha Đelešanu. To na kraju dolazi, braćo i sestre. Naravno, prati nas od početka dova. Mi dovu ne negiramo, to je snaga naša. Ona je suština naša. Ali, braćo i sestre, bez ove stvari, tri prije. Gospodar svih svjetova u Kur'anu govori da nam se neće odazvati. Prva stvar, vjerovanju Allaha. Da je naša najveća briga Allahu zadovoljstvo. Druga stvar, da čuvamo jedni drugi. Kako Allah da nas pomogne protiv dušmana naših. I da nas čuva protiv dušmana naših, mi ne čuvamo jedni drugi, subhanallah. Srca na puna mržnje jedni prema drugima. Neće Allah dati. I treća stvar, jesmo se organizirali kako treba? Jesmo li autoritete poslušali, prihvatili? Jesmo prigovarali, šta će on da me vodi i da mi govori? I onda četvrta stvar dolazi, dovaj oslonac na Allaha Đelešanu. I završava kazivanje, feheze muhum bi iznillahi wa katele Davudu Džalut. Pa su i porazili uz Allahu pomoć i Davud je ubio Džaluta. To vam je ono kazivanje o Davudu i Golijatu, čuli ste za to. Mala vojska pobjedila veliku vojsku. Nije pitanje broja, pitanje srca, pitanje vjerovanja, pitanje srca koja su ujedinjena, pitanje je oslonca na Allaha, pitanje organizacije, braću i sestre. Ja molim Allaha da nas pomogne, da iz ovoga iskušenja jači izađemo. Molim Allaha da nam podari snage, da mi znakove čitamo. Braću i sestre, Allah nam je dao i ovo iskušenje, da i mi progledamo i da nešto u svojim životima nabolje ako bude popravimo. Allah vam dragi dao svako dobro, proučimo dovu sada i za nas i za čitav umet ovdje. Amin. Euzu billahi mine šeitan rađim, bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, molimo te za džennet i svako djelo koje džennetu približava. Allahu zaštiti nas od džehennama i svakog djela koje džehennamu približava. Molimo te, gospodar naš, čuvaj nas na zemlju, čuvaj nas pod zemlju, čuvaj nas kad tebi krenemo. Molimo te, gospodaru, pomozi našoj braći i sestrama u umetu islama. Pomozi našoj braći i sestrama u Palestini, u Gazi. Molimo te, gospodaru, čuvaj od dušmana njihovi. Molimo te, gospodar, nemoj da nam srca hrđava postanu. Gospodar, nemoj da nam bude nebitno stanje u umetu poslanika alejhi selam. Nemoj da nas ne zanima stanje u državi, domovini našoj. Molimo te, gospodar, ima nam u srca naša daj. Gospodar, molimo te, ujedini srca naša na dobru. Allah, neka nas predvode najbolji među nama, nemoj da nas predvode najgori među nama. Molimo te, gospodaru, počasti nas da budemo od onih koji se u dobro organiziraju. Molimo te, gospodar, da nam dove naše Kabul budu. Allahu, daj da se na tebe oslonimo istinskim osloncem. Allahu, čuvaj našu omladinu na putu islama. Počasti, gospodar, da i najveća briga bude tvoje zadovoljstvo. Molimo te, gospodar, nemoj da nam dunjaluk bude najveća briga. Molimo te, gospodar, da nam najveća briga bude tvoje zadovoljstvo. Allahu, daj da budemo svjesni prolaznosti dunjaluka i da zbog tebe dunjaluk svoj živimo. Molimo te, gospodar, nemoj da poniženi se pred tebe vratimo. Allahu, daj kada tebi krenemo posvjedočimo da nema Boga osim tebe. Molimo te, gospodar, pomozi umet poslanika alejhi selam. Obskrbi
umet Muhammeda alejhi selama, ojačaj umet Muhammeda alejhi selama. Molimo te gospodar da budemo dio rješenja, ne dio problema. Molimo te gospodar da nas historija zapamti kao pobjednika, ne kao gubitnika. Molimo te gospodar da nas historija zapamti kao one koji dobro čini, ne kao izdajnike naroda svoga. Molimo te gospodar, olakšaj nam naš hal, ne moramo težavati. Gospodar, daj da iz ovoga iskušenja jači izađemo. Molimo te gospodar, daj nam snage da promijenimo ono što promijeniti možemo, kako bi nam ti pomogao gospodar promijeni ono što mi ne možemo promijeniti. Allah, daj da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Molimo te, gospodar, da volimo tebe i da volimo da radimo djela koja ti voliš. Allah, približi nas ljudima koje ti voliš. Gospodar, pokaži svoje ime silni i moćni na dušmanima domovine naše, na dušmanima koji uništavaju sada našu braću i sestru u Palestini, u Gazi. Molimo te, gospodaru, pokaži svoja imena silni i moćni nad zločincima naše braće i sestara. Molimo te, gospodaru, olakšaj nam, gospodaru, hal naš. Molimo te, gospodar, daj nam snage da djecu odgojimo kao čestite, ispravne, uspravne, dostojanstvene sedbenike Muhammeda alejhi selama. Molimo te, gospodaru, nemoj da izneverimo emanet kojeg smo dobili od poslanika našeg. Daj da nas prepozna na sudnji dan kao iskrene sledbenike svoje. Molimo te, gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.